أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سهوالا и захвала припадају Аллаху, Господару и Издржавателю svih svjetova, svemu dobročinitelju, najmilostivijem. Donosimo salavate i šaljemo salame na našeg prvaka, našu vezu i usmjeritelja, Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabe i sve sljedbenike do sudnjeg dana. Cijenjena omladino, svi prisutni, vi koji nas pratite putem YouTube kanala, assalamu alaikum. Kad prolazim kroz grad, isto kao i vi, primijetim puno onog što ne valja. Onda uzmem, listam one portale i toliko bude onih negativnih vijesti. I sve to me rastuži i utječe na raspoloženje. Onda razmišljam malo o našoj domovini, razmišljam o našem stanju i to me još više on ne raspoloži. Ali kad vidim vas koji ste ustrajni, evo hvala Allahu koliko dugo traje tradicija, ova lijepa tradicija ovdje okupljanja u Tabačkom mesdžidu, i generalno kad vidim posjećenost predavanja, manifestacija, tribina, kurseva, aktivnosti koje se održavaju u našim džematima, ali generalno sve druge lijepe aktivnosti, humanitarne akcije, onda kad vidim koliko ima pregleda, hvala Allahu, na društvenim mrežama onih stvari koje su dobre, koje promoviraju dobro. Naravno, još uvijek se, nažalost, susrećemo s onim problemom gdje je mnogo više gledano ono loše, ono beskorisno, ali hvala Allahu, osjeti se veliki pomak kada je u pitanju dobro i promoviranje dobrog. I onda mi srce zatreperi. A zašto mi zatreperi? Zatreperi mi zato što hvala Allahu, među našom omladinom ima grupa onih koji jednostavno ono što je loše odbijaju dobri, koji ono negativno odbijaju pozitivni. I često se volim sjeti jedne rečenice jednog od svojih profesora koji nam je u medresu govorio, tako je pravilo i u fudbalu. Ako igrate stalno u odbrani, veća je mogućnost da dobijete gol. Međutim, ukoliko ste u napadu, onda je veća mogućnost i da pobijedite. Dakle, ukoliko ćemo se na loše uzvraćati lošim, onda igramo stalno u odbrani. Samo čekamo da neko uradi nešto loše pa da mi reagiramo. Ali ako se borimo dobrim protiv lošeg, tako će i biti ako Bog da pomak. Da vas Allah dragi nagradi i sve koji ste ovdje došli, sve vas koji pratite, sve vas koji na bilo koji način učestvujete i oni koji učestvuju na bilo koji način u dobru. Molim Allaha Đelešanuhu da se i dalje okupljamo uvijek u dobru, da budemo uvijek zaokupljeni dobrom i da nam svaki moment bavljenja dobrim upiše kao ibadet i da nas zato mnogostruko nagradi. Sutra, ako Bog da, nam je dan nezavisnosti. Za nekoliko dana nam je Mubarek mjesec Ramazan. Kada se spomeni naša domovina, dan nezavisnosti. Jedna od prvih asocijacija koje mi na um padnu jeste složna zajednica. A kada se spomene Mubarek mjesec Ramazan, jedna od prvih asocijacija koje mi na um padnu jeste milost. Prije svega Allahova milost, ali generalno milost. Sad, kakve veze ima složna zajednica, milost, dan nezavisnosti, Ramazan? Pa naime, smatram da bismo dobili Allahu Đelešanuhu milost, da bismo je zadobili. Jedan od prvih koraka jeste naša međusobna milost, jednih prema drugima. Jer kako da očekujemo da se Allah svevišnji nama smiluje na sudnjem danu, ali evo i sad na dunjalku, ako mi nećemo biti međusobno jedni prema drugima milostivi. Allah Đelešanuhu na mnogo mjesta u Kur'anu govori o milosti, o praštanju. Opraštanju grijeha navodi da jedini grijeh koji Allah Đelešanuhu neće oprostiti, da je to, znamo, širk, pripisivanje Allahu druga. I naravno, to Allah neće oprostiti u slučaju da osoba preseli u tom stanju. Onaj ko se pokaje prije smrti, uzvjeruje Allaha Đelešanuhu i to će biti ako Bog da oprošteno. Jedan meni posebno drag ajet, odnosno evo sada ćemo samo dio tog ajeta, na zadnjoj stranici suri Al-Furqan, Allah Đelešanuhu kaže da oni koji se pokaju pa uzvjeruju
i rade dobra djela, da će im Allah Đelešanuhu i ona loša djela pretvoriti u dobra djela. I vidimo kolika je Allahova Đelešanuhu milost. A kod nas nekad se zna uplasti onaj nepozvani gost, pa jedni drugima znamo reći da nećemo nešto halaliti nikad. Nažalost, nekad se i na džanazama dešavalo. To nekima bude smiješno, ali to je jedan ozbiljan problem. Nekada se znalo desiti, imamo mi onu našu lijepu tradiciju, da efendija uvijek pita hoćemo li mu halaliti. I znalo se nekad, nažalost, desiti da se javi, neko kaže ja mu neću halaliti. A sad, kada govorimo o Allahovoj Đelešanuhu milosti. Allah Đelešanuhu sve nam je dao. Dao nam, hvala Allahu, vid. Evo ima liko ovdje da bi jedno svoje oko dao za najnoviji model Porsche, za vilu, za milijardu, ne znam za šta da ponudimo. Vid, sluh, bilo koju blagodat. Allah Đelešanuhu sve nam je dao, međutim, postoje ljudi koji negiraju to. Jedino što Allah od nas traži, traži da mu robujemo. I to je u stvari svrha našeg postojanja ovdje, da budemo gospodaru pokorni. Međutim, postoji veliki broj ljudi koji njemu svevišnjem nisu pokorni. Postoji veliki broj ljudi koji poriču njegove blagodati, koji uopšte poriču njegovo postojanje. A kako se Allah Đelešanuhu ophodi prema njima? Milostiv je prema njima na ovom svijetu. Daje im i da žive, i da zarađuju, i da uživaju, i puno toga im daje, kao što i nama daje. Možda smo mogli čuti vrlo često na nekim predavanjima, kada bismo mi ljudi imali mogućnost, neki ventil da zavrnemo sunčevu svjetlost, vodu, kisik, bilo šta, kad se sa nekim posvađamo, mi bismo to vjerovatno i uradili. Allaha Đelešanuhu imaju ljudi koji psuju Boga čitav život, Allaha Đelešanuhu opet milostiv prema njima. Opet im daje blagodati i na ovom svijetu. I pazite sad jednu stvar. Neki čovjek psuje Boga, a mi znamo da psovanje Boga, bilo kakva vrsta ismijavanja s vjerom, bilo kakva blasfemija, bilo kakve šale na račun vjere, to izvodi iz vjere. To ništi sva ona dobra djela koja su urađena prije. Znači, osoba automatski prestaje biti muslimana. Šta mora urati, mora opet donijeti šehadet. Prema nekim učenjacima, odnosno prema velikom broju učenjaka, mora se opet i okupati da bi ponovo postala muslimana. I dakle, neka osoba cijeli život psuje Boga i onda u jednom trenutku odluči da to više neće raditi i Allah svevišnji svoje milosti smiluje se takvoj osobi. Oprosti joj sve ono što je bilo. Jedno citirali smo na jaje. Dakle, ko se pokaje, pa nakon toga uzvjeruje i radi dobra djela, Allah je ona loša djela okreni u dobra djela. Ja molim Allaha Đelešanuhu da budemo uvijek kadar da drugima i da nam uvijek bude na pameti tu i da uvijek drugima praštamo. Jer kako da se nadamo da Allah Đelešanuhu nama oprosti ukoliko mi jedni prema drugima ne budemo milostivi. Svaki insan u sebi ima nešto lijepo. Koliko god on bio, evo uslovno kazano, loš, ima biser jedan u sebi. A taj biser je srce. Ono može biti više zaprljano, može biti manje zaprljano, ovisno o dijelima koje radimo. Znamo onaj hadis da svako dobro djelo, da svaki grijeh je crna tačkica na srce. I onda se ona širi ako nastavljamo s tim grijehom. I grijeh po grijeh, tačkica po tačkica, nečije srce pocrni, nažalost, skroz. Znamo kada se pokajemo za grijeh, kad uradimo dobro djelo, Allah dragi, obriši tu tačkicu, smanjujemo je i tako dalje. Dakle, neke osobe imaju čišća srca, neke prljavija, ovisno o tome kako i na koji način funkcioniraju, kako radi. Međutim, u svakom insanu ima nešto dobro. I poslanik alejhi selam šta je radio, on je prepoznavao to dobro. Nažalost, veliki broj ljudi danas funkcionira na način da prekriži osobu. Ako uradi jednom nešto loše, a prije toga bilo koliko dobrih stvari, jednostavno zbog tog jednog lošeg prekriži osobu. A poslanik alejhi selam, neka osoba radi loše, pa loše, pa loše i opet traži onu dobru u njoj. Evo navest ću samo dva primjera. Jedan primjer, znamo svi ko su bili Ebu Džehl i znamo slučaj Omera radijallahu anhu, Omera ibn al-Hataba, prije nego što je primio islam. Ebu Džehl
na najgori mogući način zijetio poslanika alejhi selam. Sve ono najgori što nam može na um pasti otprilike, tu je on i radio. I prema prvim muslimanima i prema poslaniku alejhi selam. Jednostavno iznad duše je mrzio islam i muslimana. A Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu prije nego što je primio islam, dakle u onom džahilijetu, evo sad kad bi se on ovdje pojavio, pa vjerovatno ne bi mnogi od nas htjeli ni pričati s takvim Omerom, onim džahilijetski. Zato što je taj čovjek ubio svoje vlastito dijete. Svoju kćerku je zakopao živu u pijesak. Dakle, tu osobu odmah bismo otpisali. Poslanik alejhi selam, dakle, jedan i drugi su ezijetili poslanika alejhi selam, loše mu radili, vrijeđali ga. I poslanik alejhi selam kao najodabraniji insan, on je svakog trenutka mogao uputiti Allahu dovu da ih Allah uništi, da ih sravni sa zemljom. Ali što je poslanik alejhi selam uradio? Uputio dovu Allahu Đelešanhu da osnaži islam jednim od dvojice omira. I jedan i drugi se zvali Omer, Ebu Džehl i Omer ibn al-Hattab. I kojeg Allah Đelešanhu odabiri Omera ibn al-Hattaba radijallahu anhu. Dakle, onoga koji je svoje rođeno dijete ubio. I šta radi svjetlo islama u tom insanu? Budi onaj biser koji smo spomenuli na početku, budi ono dobro, to dobro preplavi srce tog čovjeka, preplavi cijelo njegovo biće i preplavi cijeli njegov život. Taj insan se mijenja 180 stepeni i postaje bolji od svih nas. Jedan je od desetorice kojima je obećan džennet još evo ovdje na dunjalku, a prije islama svoje dijete ubio. Nakon smrti poslanika alejhi selam, nakon smrti Ebu Bekra radijallahu anhu, znamo da je Omer radijallahu anhu 12 godina vodio muslimane, bio halifa, emirul mu'mini. Koliko je samo ljudi primilo islam njegovim sebebom? Koliko se samo islamska država proširila njegovim sebebom? Na koji način je vladao? Bio je uzor i ovim nemuslimanskim vladarima. Historičar ga spominju kao jednog od najistaknutijih muslimanskih vladara uopšte. Najistaknutijih halifa. I danas kad spomenemo Omer radijallahu anhu, jedna od prvih asocijacija je pravednost. Jer je uvijek bio pravedan. Ideal pravdi. Ulazi on u Jerusalem sa svojim slugom. On pješke, a sluga njegov jaši. Zato što su se dogovorili prijehodno da će se smjenjivati. I eto tako se potrefilo da pri ulazu u Jerusalem, kad je trebao preuzeti ključeve grada, da je reda bila na njegovom sluzi da on jaši. I onda ovi su zamijenili ko je halifa, ko je sluga. I zamislite da sada je ne dao Allah, da je poslanik alejhi selam uputio onu dovu koju je mogao uputiti, a koju smo spomenuli na početku, da Allah uništi i jednog i drugog koji su muslimanima smetali. Ali ne, poslanik alejhi selam je uputio dovu da ga Allah uputi. I vidite koliki je hajr on uradio za muslimane. Polovinu svog imetka dao, poklonio kad je trebalo opremiti vojsku, pola svog imetka dao da se muslimanska vojska opremi. I kolika bi šteta bila po muslimane da poslanik alejhi selam nije prepoznao taj biser, to dobro u tom insanu. I drugi primjer koji bih volio da ga se prisjetimo jeste kad je poslanik alejhi selam išao u Tajf sa Zaid ibn Harisom. I u Tajfu znamo da su glavešine nagovorile djecu, maloumne osobe, sluge, da na najgore načine vrijeđaju poslanika alejhi selam, da njih dvojicu kamenuju i naravno oni su to i radili. Što su im ovi rekli, to su oni radili. Jedan kamen pogodi Mubarek tetivu Rasulullah alejhi selam. Krv odmah je buknula, natopila se obuća poslanika alejhi selam i njih dvojica onako izranjavani, tužni, vraćaju se, krenuli su prema Mekke. I Allah Đelešanuhu šalje Džibrila i šalje Meleka Brda. Melek Brda nazove selam poslaniku alejhi selam i kaže: Muhammede, ako hoćeš, ja ću sad strovaliti ova dva brda na njih. I poslanik alejhi selam u tom trenutku, zamislite sad, krvari, obuća mu natopljena krvlju, na takve načine ga ponižavali i on kaže ne. I onda govori da se nada da će Allah dati da iz njihovih potomaka
budu oni koji će Allahu robovati, koji mu neće drugi ravnim smatrati. I tu dovu Allah Đelešanuhu primi i tako je bilo. Od tih koji su na taj način ezijetili poslanika alejhi selam, nastali su oni koji su Allahu Đelešanuhu robovali i koji, evo, i danas njihovi potomci i danas su Allahu Đelešanuhu pokorni. Ja molim Allaha Đelešanuhu da uvijek budemo svjesni ovih stvari, jer kao što ulema kaže, ono što je kazano sa jezika, to doprije samo do ušiju. I to što je kazano sa jezika, uglavnom bude na ove grube načine. Ono što je kazano iz srca, to dođe i doprije do srca. I evo jedan, odnosno tri praktična savjeta kada se naljutimo, kada smo srditi na drugi. Kada nas nekad obuzme i ljubomora, i to je prirodno. Nekad, ne daj Bože, i zavist. Na koji način da se borimo protiv toga? Prva stvar, na onom prvom udarcu, naš prvi odgovor na prvi udarac neka bude strpljenje. Zašto? Pa zato što možemo biti u pravu, ali znamo da poslanik alejhi selam obećava kuću u džennetu onome ko se kloni rasprave, pa makar bio u pravu. Zašto? Pa zato što u toj ljutnju, u toj srđbi, bez obzira što govorimo onako kako jeste, bez obzira što govorimo istinu, nije vrijeme i nije trenutak da je kažemo. Vlada negativna energija tu u tom prostoru i najbolje je osaburiti na tom prvom udarcu. Drugo, šta nam savjetuje poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Osim sabura, dakle, to je hadis da je sabur na prvom udarcu. Šta nam još savjetuje poslanik alejhi selam? Savjetuje nam da u ljutnji uzmemo abdest. I savjetuje nam da promijenimo položaj tijela u kojem se nalazimo. Zašto uzeti abdest? Pa zato što ona voda abdesta gasi tu vatru ljutnje u nama, vatru srđbi. I treća stvar, na koji način da se borimo protiv ljutnje srđbi, ali i zavisti i ljubomore koja se može javiti među nama. Dova. Dova bratu muslimanu ili dova čovjeku, ne mora biti musliman, koji nam zulum čini ili prema kojem smo ljubomorni. Ja znam da je to teško. Teško uputi dovu nekome ko ti zulum čini, da kažeš Allah moj ti njega uputi. Međutim, veći će hajr izaći iz toga. Prvo, nama će u duši biti lakši. Teško i pomisliti na to, međutim, kada to uradimo, jednostavno Allah Đelešanuhu osjetit ćemo neki poseban osjećaj u duši. A drugo, učinimo veći hajr. Evo, već smo naveli primjer Omera radijallahu anhu, koji je na razni načine, on je htio, znamo da je htio i poslanika alejhi selam da ga ubije. I to je onaj dan kad je primio islam, htio je krenuo da ubije poslanika alejhi selam. Međutim, vidimo koliki je hajr izrodio iz toga. I dovimo za sve ljude na svijetu. Pa džennet je prostran. Za sve ljude koji su živi, dovimo da ih Allah dragi uputi. Da im se smiluje. I ovom prilikom upućujemo dovu Allahu Đelešanhu da uputi sve ljude na svijetu, da im se smiluje, a nama muslimanima da oprosti. Znamo kad dovimo oprost muslimanima, za svakog muslimana na svijetu imamo nagradu, upiše nam se dobro djelo. A zamislite sad kad uputimo dovu da Allah svevišnji uputi sve ljude na svijetu, pa možda zbog te naše dove neko negdje na nekom kraju svijeta primi islam. Allah dadne otvori se njegovo srce. Imamo nagradu za njega, za svaku to djelo koje kasnije on bude kao musliman radio i nama će se, ako Bog da, pisati nagrada. Ja bih vas zamolio da sada proučimo i sjetimo se dovom i fatihom imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridaj lillahi ta'ala al-Fatiha. Još uvijek smo u poglavlju koji govori o kuranskim seždama. Naslov pod poglavlja jeste o seždi muslimana obavljenoj sa idolopoklonicima. Idolopoklonik je nečist i on je takav bez abdesta. Dakle, ovo je naslov pod poglavlja. Hadis je 1071. Haddathana Musaddad, qal haddathana Abdul Varith, qal haddathana Ayyub,
seđada bin Neđmi, wa seđada an Ikrime, an Ibn Abbas radijallahu anhuma, anna nabija sallallahu alaihi wa sallam, seđada bin Neđmi, wa seđada ma'ahu muslimuna wal mušrikun, wal džinnu wal ins, wa ravahu Ibn Tahman an Ejub. Dakle, pričao nam je Musaddad, njemu Abdul Varith, ovome Ejub, prenoseći od Ismaila, a on od Ibn Abbas radijallahu anhuma, da se vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam pri učenju suri An-Najm spustio na seždu. S njim su seždu učinili prisutni muslimani, idolopoklonici i džini i ljudi. I ovaj slučaj pripovijeda Ibn Tahman prenoseći od Ejuba. O samoj seždi i tilavetu nećemo sad mnogo govoriti jer ovo je već nekoliko prethodnih hadisa isto govorilo o kuranskim seždama. Tako da je ta tema obrađena. Jedino jedna stvar koja se ovdje spominje jeste ovo da su idolopoklonici nečisti učinili seždu. Pa se na osnovu toga kaže da Ibn Omer radijallahu anhuma činio bi kuransku seždu i bez abdesta. Učenjaci hanefijskog mezheba, naš mezheb, kažu da je uslov za seždu i tilavet koja se čini prilikom učenja Kur'ana, uslov je uzeti abdest. Dakle, sve što nam je potrebno za namaz, potrebno je i za tu seždu. I najbolje bi bilo da tako i postupamo. I to nije samo stav našeg mezheba, nego i malikijskog, šafijskog i većini učenjaka hanbelijskog mezheba. Još jedna stvar vezana za ovaj hadis gdje bi volio da skrinim pažnju. Vjerojatno nam je malo zaparalo uši ovaj dio gdje se kaže da su i mušrici, odnosno idolopoklonici, učinili seđdu zajedno sa muslimanima. Ovaj dio koji kaže da su i džini učinili, to nema potrebe dodatno da objašnjavamo, jer znamo da su džini stvorenja poput nas, samo što su oni od dva, tri stvoreni. Da i oni živi i imaju svoje porodice i da ih ima i muslimana i nemuslimana. Nešto više o njima možemo pročitati, ima i sura u Kur'anu 29. džuzu koja nosi naziv džin. Dakle, i oni mogu isto tako i da slušaju i uči Kur'an i ovu seždu i tilavet isto da radi i obavezni su. Ali ovaj moment da su idolopoklonici učinili seždu. Mnogo učenjaka je kazalo mnogo toga o ovome, a u komentaru ovog hadisa, to i mene zanimalo, kaže se da je vrlo vjerovatno tu došlo do nesporazuma. Dakle, poslanik alejhi selam je ispred Kabe učio ovu suru An-Najm i između ostalog u toj suri imaju ajati kojima se spominje Lat, Uzat i Menat. To su idoli, dakle, uslovno kazana božanstva kojima su se klanjali idolopoklonici. I dok je poslanik alejhi selam, kad je pručio taj ajet, jedan od mušrika idolopoklonika, on je kazao da su to cijenjeni labudovi i da se u njihove zagovore može nadati. I sad to su čuli ljudi idolopoklonici i onda su oni pomislili da je to kazao Muhammed alejhi selam. A nije, dakle, to je kazao isto mušrik. I onda kako je poslanik alejhi selam, kako je došao do onog ajeta sa seždom, nakon što su muslimani krenuli da čine seždu, onda su idolopoklonici mislili da muslimani iskazuju poštovanje njihovim idolima, onda su im se pridružili i onda su svi zajedno uradili seždu. A zapravo radilo se o seždi tilavet, ova sežda za vrijeme učenja Kur'ana. I evo za kraj, ona stvar koju bih volio, evo kada smo već kod seđde, kod ibadeta, kod odnosa prema Bogu, malo prije smo govorili o odnosu prema ljudima. I evo samo jedan moment koji sam zaboravio spomenuti, a koji volim ga se prisjeti jer mi je zanimljivo. No, kad smo pisali kad smo govorili da svaki insan ima u sebi taj biser. Jednom jedna nastavnica došla u svoje odjeljenje, u školu i izvadila ovako 100 eura. I pitala učenika, kaže, ko bi želio da ja njemu ovo poklonim? I naravno, svi do jednog, svi su se javili, svako bi htio da mu to poklonim. Onda ona uzela tih 100 eura i ovako izgužvala, bacila ih napod i prljavim cipelama i dobro izgazila. I onda opet uzela spoda tih 100 eura, zgužvani i ovako gore, kaže, ima li neko da bi sad htio da ih uzmi? I naravno, svi do jednog, ponovo su se javili. Zašto? Zato što znaju vrijednost tih 100 eura. A isto tako svaki insan u sebi ima vrijednost.
svako Allahovo stvorenje u sebi ima neku vrijednost, a na nama je da tragamo za toj vrijednosti, za tom vrijednosti, da, i da je nađemo. Jer jedino na taj način možemo pristupiti, doći do srca insana i na taj način nekome možemo nešto i kazati. Dakle, tu smo govorili o odnosu našim prema ljudima. A sad, evo kad smo već kod ove sežde, za kraj želio bih da nešto, da se osvrnimo ukratko o odnosu s Bogu, prema Bogu. Zato što vrlo često i nerijetko mi se bavimo šta je neko kazao, šta nam je neko uradio, ovim našim međuljudskim razmiricama. I vrlo često zapostavimo u potpunosti naš odnos s Bogom. Tu bih pažnju volio skrenuti na dvije stvari. Na Kur'an i na namaz. Zašto? Zato što ulema kaže, čuli smo to, kad hoćeš razgovarati sa Allahom Dželešanu, uklanjaj namaz. I znamo poslanik alejhi selam da kad bi bila neka teška situacija, klanjao je namaz. Govorili smo to kad je bio hadis o pomračenju sunca. Na taj način se i narod smiri. Dakle, to je jedna strašna situacija koja se desi. Na koji način se ljud najbolje smiri? Pa namazom, razgovorom sa Allahom Dželešanu. I bilo koje iskušenje u životu da nam se desi, najbolji način da se smirimo jeste da razgovaramo sa Allahom Dželešanu. Da stanimo na namaz. To je jedna stvar. A druga stvar kaže, kad hoćeš da Allah s tobom razgovara, onda uzmi i uči Kur'an. I ukoliko iskreno pristupimo Kur'anu, koliko god puta da smo pročitali, proučili Kur'an, vjerujte mi, svaki put naići ćemo na neki dio Kur'ana, ali čitajmo ga kao da je nama objavljen. Kao da prvi put na to nailazimo, a odgovor nam je na neku životnu situaciju, iskušenje kroz koje prolazimo. Pa to se hafizima dešava ljudima koji po 1000 puta prouče Kur'an i 1000 i prvi put naiđu na neki ajet, znaju ga na pamet, 1000 puta ga proučili prije toga, ali kao da ga prvi put čuju, kao da nije nikako bio tu. Znaju ga na pamet, ali tek su ga spoznali u toj nekoj situaciji i on im je odgovor na tu iskušenje kroz koje prolazi. Zašto je to tako? Zato što Allah Đelešanhu za Kur'an kaže da je Kur'an bereket. Estaid bila kitabun enzelnahu ilike mubarak. Knjiga koju ti objavljujemo, bereket je, mubarek je, blagoslovljena je. I u ovom ajetu Allah Đelešanuhu nijednog momenta nije taj bereket ograničio na nešto. Nije kazao mubarek je, bereket je za opskrbu, za novac, za posao, ili za školu, ili za supružnika, ili za djecu, ili za porodicu, ili za ove međuljudske odnose, ili za zdravlje, ili za ne znam šta već to nas muči u našim životima, što nam je potrebno. Za vrijeme, za bereket u vremenu. Evo vrijeme proleti sad pa sad. Jedan četvrtak pa dođe drugi četvrtak, tako cijeli život proleti. Za odgađanje naše starosti. Dakle, nije Allah Đelešanuhu ograničio na šta se tu ta riječ mubarek odnosi. I to je nama blagodat, to nama ide u korist. Zašto? Pa zato što se odnosi na sve ovo što je pobrojano. I još više od toga. Dakle, Kur'an je bereket mubarek za sve to. A osjetit će to onaj komu se okreni, komu se posvjeti, koga bude čitao i čitavao, učio, e taj će sigurno osjetiti tu kitabun enzelahu ilike mubarek, knjiga koju ti objavljujemo, mubarek je. I druga stvar, namaz. Naš odnos, naš razgovor sa gospodarom. Volim kazati da je namaz tu da nas odgaja. Posebno je ovaj namaz u džematu. Kako nas odgaja? Na svaki mogući način. Prvo uvođenjem reda i discipline, jer ipak svaki namaz je propisan u određeno vrijeme, izvršava se u određeno vrijeme i to je već neki plan i program u našim životima. Da imamo neki red i disciplinu kroz bilo kakvo iskušenje da prolazimo. To je ono što nas održava. Drugo, naše jedinstvo ovdje u safovima. Dakle, jedan pored drugog stoji i imućna osoba, milijarder, a pored njega može klanjati prosjak. I zajedno zbiju safove i klanjaju tako jedan pored drugog. Potpuno jednak, jer pred Bogom se mjerimo po bogobojaznosti, a ne po nekim titulama, po dostignućima, po imetku i nečem sličnom. Samo po bogobojaznosti. Namaz nas uči i šta je vođa.
Zato što znamo da u namazu ispred nas staje onaj koji je najučeniji u toj oblasti, jel tako? Isto tako i u vođenju državi trebao bi stajati onaj koji je najsposobniji za to, najučeniji za to i tako dalje. Čemu nas još namaz uči? Kaže poslanik alejhi selam, obraća se ashabima koji dešava isto, bio isti problem koji evo i mi sad imamo i koji se iz generacije u generaciju ponavlja. U stvari to nam govori da smo svi ljudi. Ashab su griješili, mi griješimo, svi griješimo. Dakle, nisu popunjavali safove, pa se ovako dešavalo koji kod nas na namazima što se dešava. Neko sjedne u zadnji saf, pa se još neka tako zakrči prolaz, pa onda neko preko ramena prijeđe, pa ode u prednji saf i tako slično. I poslanik alejhiselam upozorio je ashabe, rekao da neće to uraditi, dakle neće oklijevati od popunjavanja prednjih safova sve dok ih Allah ne unazadi. Dakle, naša obaveza je kad ulazimo u džamiju da idemo od prednjih safova ka zadnjih, tako da ih popunjavamo. Ovo je vjerodostojan hadis. A čemu nas ovo uči? Ovo nas opet uči tome da budemo uvijek i u svemu prvi u hajru. Prvi u dobru. Ima jedna lijepa arapska izreka, kaže, željezo sve dok radi, ono ne hrđa. I zaista je tako, sve dok smo prvi u hajru, sve dok radimo, trudimo se na dobru, pa nećemo ako Bog da ni zahrđati. I još jedna stvar vezano za namaz, a mnogo ih ima, jeste ajet u kojem svevišnji kaže stajid bilah inna salata tenha anil fahšaj wal munkar, dio ajeta. Dakle, namaz doista odvraća od onoga što je, od razvrata i od onoga što je ružno. Onaj ko se istinski Allahu obraća, ko istinski obavlja taj namaz, on se trudi da prema drugima bude dobar. Zašto? Pa zato što čuva svoj namaz. Zato što zna da je naše ponašanje, svakog od vas ovdje, od mene, naše ponašanje u stvari najbolji pozivač u vjeru. Naše ponašanje je najbolji vajz, najbolji predavač. Možemo pričati šta god želimo, ali naše ponašanje je to koje poziva ili odbija ljude. E tako i onaj koji obavlja namaz, a može on pogriješiti, ali on će se pokajati na sljedećem namazu, on će razmisliti o tome, pokajat će se za ono što je radio. I on će svakog trenutka imati želju da taj mir u duši, tu ljepotu koju on osjeća, da to prenese i drugima. Da nas Allah dželešanuhu tome pomogne. Wa mersalaki la rahmeta lil alamin. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, mi smo doista robovi tvoji, potomci robova tvojih i robinja tvojih. Naš položaj je u tvojoj ruci. Mi smo podložni i nad nama se sprovode propise. Pravičnost po nas je odluka tvoja. Zato prizivamo te svim tvojim imenima kojima si sebe nazvao ili ih u svojoj knjizi objavio ili ih nekom od tvojih bića saopćio ili ih pak zadržao kod sebe kao znanje nedokučivog. Prizivamo te da nam Kur'an učiniš proljećem srca naših, svjetlom grudi naših, razbistrenjem tugi naše i otklanjanjem briga naših. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.